Od 2009. godine Bosna i Hercegovina je jedna od zemalja u kojoj organizacija My Rights sprovodi program pomoći podržavajući pet koalicija, organizacija osoba sa invaliditetom iz regije Doboj, Sarajevo, Mostar, Tuzla i Bijeljina. Dvodnevni trening, šesti u nizu koji se održava u Bijeljini, prilika je da se razmijeni iskustva sa drugih trening radionica i pokušaju riješiti problemi koji se tiču ove populacije društva. Prava osoba sa invaliditetom se uglavnom ne poštuju. Kad govorimo o bilo kom nivou, prava osoba sa invaliditetom su u mnogome ugrožena i ono što je naš cilj na ovom dvodnevnom treningu i na setu treninga koje imamo iz ove oblasti, ovo je već šesti, a ima ih sedam, jeste da naučimo osobe sa invaliditetom, aktiviste organizacija osoba sa invaliditetom, na koji način da rade monitoring, na koji način da prate implementaciju Konvencije o pravima osoba sa invaliditetom na terenu i na kraju na koji način da djeluju kako bi se nivo poštivanja njihovih prava povećao. Problemi svih invalida su isti, još uvijek smo daleko od rješenja, bar dijela njihovih problema. Bez obzira na svu pomoć koju dobijaju, to je nedovoljno da im se obezbijede i osnovni uslovi za život. Pa koalicija Kolosi iz Bijeljine koja okuplja 12 organizacija osoba s invaliditetom u saradnji sa My Rightom iz Sarajeva organizovala ovaj trening koji se odnosi na monitoring prava osoba s invaliditetom. Osobe s invaliditetom sa područja grada Bijeljine i regije Bijeljina, pošto imamo organizacije koje nisu iz grada Bijeljine, nego su, recimo organizacija paraplegičara iz Lopara, bit će u prilici da dobiju znanja da bi mogli samostalno da urade monitoring prava koji je njima potreban. Kako je stanje na lokalnom nivou ovdje kada su osobe s invaliditetom u pitanju? Pa sasvim sigurno da pomaka ima, ali generalno stanje, stanje u državi je tako kako je i osobe s invaliditetom u principu nisu zadovoljne tim stanjem, tako to se prenijelo i na neki lokalni nivo. Jednostavno mi dijelimo sudbinu svih ostalih. My Rights u Bosni i Hercegovini pored ovog programa koordinira i projekte koji se razvijaju između organizacija članica My Rights i Švedske te partnerskih organizacija iz koalicije sa područja Bosne i Hercegovine, a glavni moto svih invalida je njihova vizija društva u kojem se poštuju jednakosti i prava svih.